Zakon o planskom sistemu Republike Srbije je predvideo da pre usvajanja bilo kog dokumenta javne politike se radi ex post i ex ante analiza koja praktično treba da pokaže te neke rezultate dosadašnjeg rada i da da preporuke šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro i u kom pravcu treba i koje smernice prihvatiti za dalji trogodišnji period. Mi smo tu analizu sproveli i upravo ova analiza nam je pokazala da manje više smo na dobrom putu, da treba u narednom trogodišnjem periodu ići sa sličnim merama, ali imat ćemo jednu novinu jer smo praktično prošle godine pilotirali jedno inovativno rešenje koje je obuhvatalo kombinaciju karijernog vođenja i savjetovanja sa obukama na radnom mestu i pokušat ćemo da u narednom periodu to implementiramo u naš budući program zapošljavanja sa akcionim planom. Narednih dana se, odnosno ovih dana se praktično očekuje donošenje odluka u pristupanju izradi tog plana. Formirat ćemo radnu grupu, želimo da sprovedemo konsultativni proces maksimalno korektno i pošteno, bit će uključeni svi lokalni akteri sa tržišta rada i nezaposlena lica i ostale organizacije i civilno društvo i tako dalje. I cilj nam je da na što bolji način definišemo naredni trogodišnji period, jer kažem, grad Pirot je jedna od retkih lokalnih samouprava koja krajnje ozbiljno pristupa ovom problemu, ima značajne izdvajanja s obzirom na veličinu našeg grada, tako da mnogi drugi gradovi koji su i višestruko veći od nas izdvajaju za ove mere daleko manja sredstva.